5. augusta održat ćemo u Sarajevu konferenciju pod nazivom Položaj konstitutivnih naroda i ostalih u institucijama Bosne i Hercegovine, ali i na nižim nivoima vlasti. To je realno odgovor na aktualnu temu, ali odgovor na ovu rezoluciju koja je ovih dana, koja se pojavila u Saboru Hrvatske. Želja nam je zaista da na pravi način argumentovano osvijetlimo stvarno stanje i položaj konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Jučer sam sa kolegom Šemsom Mehmedovićem obavio zadnje konsultacije na ovu temu. On se inače ovom temom bavio od samog početka i on je zapravo i utvrdio taj nedostatak od preko 800 mjesta u institucijama Bosne i Hercegovine, 800 mjesta na štetu Bošnjaka koji nisu zaposleni u odnosu na procenat koji Bošnjacima po zakonima ove zemlje pripada. Ovdje se uglavnom rasprava vodi o toj jednoj poziciji, članu predsjedništva, ali se potpuno zanemaruje cjelokupan sistem vlasti u Bosni i Hercegovini. U recimo Vijeću ministara propisana je ta jednaka zastupljenost konstitutivnih naroda, ali nije propisano da neko od Hrvata u Vijeću ministara ne može biti predložen od stranaka sa sjedištem u Sarajevu ili u Banja Luci. Zašto ne bi Hrvat u Vijeću ministara bio neko iz SDP-a, iz naše stranke NIP-a, SDA ili neke druge stranke. Također ima ovih famoznih 36 državnih pozicija, od kojih je po 12 svakom od naroda, ne znam ni kako ni zašto, to je neka praksa od vremena Adnana Terzića i vlasti SDA, tada je dogovoren neki je to ustupak Hrvatima, pa svi imamo po 12, iako Bošnjaka ima preko 50%. U Ustavnom sudu sjede 2 Hrvata, 2 Bošnjaka, također praksa naslijeđena od prethodne vlasti, neki način dogovora kako bi se najmanji narod konstitutivni u Bosni i Hercegovini na neki način obeštetio ili zaštitio. Na nižim nivoima vlasti vrlo je brutalna situacija tamo gdje HDZ većina, gdje su to kantoni sa hrvatskom većinom, dakle Bošnjaci skoro da nemaju nikakva prava kad je riječ o rukovodećim pozicijama. Recimo u Stocu je od 7 javnih preduzeća 7 Hrvata direktora, dok je suprotno recimo u kantonu Sarajevu ili Zenici ili Bihaću ili drugim gradovima i Hrvatima i Srbima i ostalima garantuju se prava i u rukovodstvu lokalnih zajednica, općinskih gradskih vijeća. Poseban primjer, recimo imate grad Sarajevo u kojem je statut grada propisao minimalnu zastupljenost po 6 predstavnika svih konstitutivnih naroda, minimalno 2 iz reda ostalih. Nećemo se nadvikivati sa radikalima, populistima, prezentirat ćemo to našim prijateljima i u Bosni i Hercegovini, ali i širom svijeta. Pokazat ćemo i te dijagrame i mape kako stanje zaista izgleda. Umjesto da predstavnici hrvatskog naroda kažu ok, jeste tako je, govorimo o jednoj poziciji, konzumiramo puno više na nižim nivoima, pravi se neka atmosfera linča. Vrijeme je da se tome stane u kraj i da se pokažu prave brojke i da se na vidjelo iznese istina.